الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وخاصة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن كان يحب المرء لا يحبه إلا لله، ومن كان أن يلقى إلى النار أحب إليه من أن يرجع إلى الكفر بعد إذ أنقذه الله منه، أو كما قال. Draga braćo, danas ćemo govoriti o našoj vjeri. Govorimo uvijek, ali o našem osjećaju vjere, o našem osjećaju pripadnosti vjeri. Koliko mi vodimo računa stvarno o tome šta smo, kakvi smo i šta nam je cilj. Koliko stvarno vodimo računa i o najsitnijim detaljima, pogotovo o krupnim, ali i onim koji su sitni, koji su maleni. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže: ko imadne troje, taj će okusit vjeru, osjetit će slast vjeri. Da mu Allah dželešanuhu i njegov poslanik alejhi salatu vesselam budu draži od svega ostalog. To je prvi uvjet. Da meni Allah dželešanuhu bude draži i od mene, i od moje i roditelja, i od žene, i od djeci, i od svih ostalih insana, i svega stvorenog. Da mi isto tako bude drag i njegov poslanik alejhi salatu vesselam. Kaže Hazreti Zejd, bio uhvaćen, mušici ga uhapsili, i kaže, otkupio ga jedan od mušičkih vođa da bi osvijetio smrt svoga oca na Uhudu. Patili čovjeka, mučili ga, svašta mu radili. I kaže, kad su ga izveli na mjesto gdje će ga pogubiti, gdje će mu osjeći glavu, prilazi mu Ebu Sufjan i kaže: Zejde, tako ti Allaha, bil volio da je Muhammed na tvom mjestu, a da si ti sa svojom čeljadi kućnom. A onako, zna da će glavu izgubiti. Kaže: Allaha mi, ne bi mi bilo drago da čujem da Muhammed alejhi salatu vesselam sad hoda po Medini i da se ogrebe na trn, a da ja budem sa svojom čeljadi. I onda Ebu Sufjan rekao: družio sam se s mnogo kraljeva, vidio sam mnoge velikaše, ali nikad još nisam vidio da neko voli nekoga ko što Muhammedovi ashabi vole Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Imamo li mi ovu ljubav? Jesmo li spremni odreći se nekih svojih ćefova? Jučer sam pričao s jednim insanom, došlo se do zaključka: najjeftinija nam je vjera. Nećemo se odreći ničega svoga zarad vjeri. I jedino nam je u vjeri minimalac. Sve ostalo radimo više. Nek doktor kaže: dovoljno je spavaš 6 sati čovjeku. Hej doktore, da ti znaš kako je lijepo spavaš 7. Kad ti znao kako je lijepo 8 sati ospavaš. Doktor kaže: dovoljno je 6. Neke doktore, ti si to rekao, ali ja volim 8. Ljepše mi.
bolje se osjeća. Kad bi doktor rekao, dovoljno ti je da pojediš danas bananu, jabuku, dvije, tri suje šljive i mora ti čitav dan biti, hej doktore, ja ako ne pojedem tanjir graha, nisam dobar, imam svjetlaca pred očima, možeš ti pričati da je to dovoljno organizmu, ali ja dok ne popijem kovu, ne podrignem, ja ne znam da sam jeo. Vam rekne se, Subhan Rabijal Azim, lijepo je kad 5 ili 7 puta na ruku. Ne, dosta je 3. Pa čekaj, to je minimalno. Minimalno je 3 puta. A rekneš 5 puta bolje. Ako rekneš 7, još bolje. Ne, dosta je 3 puta. Muhammed Ali salatu wasalam kaže, onaj ko u džami iščekuje namaz do namaza, kaže, kao da je na straži na Allahovom putu. Deba, biži. U drugom hadisu stoji, Allahu najdraži je namaz onaj u kojem je najduže stajanje. Pa kad hođa malo duže uči, deba hođa i vel asrije iz Kurana. Kusi oduljio. Skrati malo, požuri. Ko posti? Allah Đelešanu kaže, post je moj. Ja baš ka za njega nagrađujem. Deba, bježi, to je, gdje ćeš postit? Haj kad je zimus, pa kratak dan, ali gdješ ljeti, ba vidio skoliki je dan, ko će to izdurat? Uvjeri što je, sve nam je malo. Što je malo, dovoljno je. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, Allahu Dželešanuhu je najdraži da umreš, a da ti jezik bude u zikrullahu. Da Allaha spominješ. Ne mogu ja to. Allahu su najdraži oni koji ga najviše spominju. Gdješ to, gdješ stalno o Allahu pričat? Ima i drugi stvari. Bio sam prisutan, slušao sam ljude. Slušao ljude ovdje u našoj džami. Ovdje. Sjede i pričaju. Komentarišu utakmicu. Utakmicu komentarišu. Ezan uči. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko ponavlja riječi za mujezino. I na kraju prouči onu dovu ezansku. Hukat lehu šefati jeumel kijame. Kare zaslužuje, ima puno pravo, na moj šefat na kijametskom danu. Puno pravo ima na moj šefat na kijametskom danu. Šetan biži od ezana. I umjesto da iskoristim taj moment, kad Allah Đelešanuhu pripane šetana i šetan utekne od mene, ja njega pripnem za se pričajući o nekakvom fudbaleru i o tome, jel sudija dosudio faul kako treba ili nije dosudio kako treba. U Allahovoj kući. U Allahovoj kući. Pričam o nekom drugom. Kaže, druga stvar je da volim svom bratu muslimanu ko što volim sebi. Da želim bratu muslimanu ko što želim sebi. Ali mi škrtarimo. Mi smo ku onom vicu. Neke meni zlo, ali tebi nek bude isto. Nek mom komši crkne krava. Nije ni meni dobro, ali njemu će crkni krava. Njemu će biti još gori. Nema veze što meni ne valja. Ali nek ne valja ni nije. Kad ispričaju vic na naš račun, nama bude krivo. Želi bratu što želiš sebi. Kaj je nekakav? Šta bi ti kad bi imao, zamisli da imaš 100 ojri, kad je zamislio se. Bil men dao 50, kad je zamisli ti sebi.
ne dam ja svoje. Zamisli ti sebi. Ali od mene neš dobiti ništa. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, nemojte škrtariti u svojim domama. Nemojte škrtariti. Ište za sve vjernike. Za sve vjernike išće. Ne fali mi ništa što ću ja uputiti dovu za vjernike. Ne fali mi ništa. Ne, u jeziku kosti nema, ne vele mi ga u gipsu nosati. Ja rabi oprosti svim vjernicima i vjernicama. Svim muslimanima i muslimankama. Od Adem alejhi selam do smaka svijeta. Svima oprosti. Ne fali mi ništa. Pogotovo što alejhi selam kaže da za svakog vjernika kojeg spomenem u svojoj dovi ja imam seva. Pa šta mi fali? Džemat, jako bitna stvar. Zajedništvo. Da svi budu u ko jedan. To je jako bitno. Ali, neću ja. Meni se to ne sviđa, ja to neću. De zajedno. Mene je zabolilo. Kad neću ja za njega. Pa nisi za njega, za sebe si. A, neću ja za njega. Treća stvar, da kaže, bude mu mrsko da bude vraćen u nevjerovanje nakon što ga Allah vjernikom učinio, kao što mu je mrsko da bude bačen u džehennem. Ko ima dne ovo troje, taj će osjetiti šta je vjera. Taj će osjetiti ukus vjeri, slast vjeri. Imaš dvoje, nemaš jednog, neš je osjetiti. Imaš jedno, nemaš dvoje, neš je osjetiti. Sve troje mora biti. Ako hoš, jer ja nije se nam rekao, onda je recept potpun. Onda nema, da ima još malo šećera, ja bio bi ljepši kolač. Da ima još malo ovoga, bio bi ljepši kolač. Onda neće to biti. Jer ja nije se nam ovaj recept dao. Ako budeš imao ova tri sastojka, sigurno ćeš osjetiti slast vjerovanja. Sigurno. Ovo prvo i zadnje i nekako imamo. Allah Đelešanu i poslanik alejhi salatu vesselam da su nam draži od svega ostalog, kažem i nekako imamo. Da nam je mrsko biti nevjernik nakon što nas je Allah vjernicima učinio, i to i nekako imamo. Ali ovo srednje nam je posve teško. Da volim bratu muslimanu ko što volim sebi. Ovo nam je teško. Kaže Hazreti Ibn Abbas, šetan kaže, prenoseći od alejhi selama, šetan ovako stavi svoja usta, zine, na ljudsko srce. I kaže svoje rilo, u njega je rilo, kljun, stavi na srce i pokušava probit. I kaže kad čovjek ne spominje Allah Dželešanu, on vrti. I svakakve misli nabacuje. Kad čovjek se sjeti Allah Dželešanu i spomene ga srcem, kaže šetan se onesvijesti. Onesvijesti se. Kad ljudi sjednu da Allah Dželešanu spominju, šetan proba među njih se uglaviti. Bilo da je to radi namaza, bilo da je to nako radi zikra. Bilo da je to radi govora Allahu Dželešanu. Šetan pokuša se među njih ubaciti. Ne mere. E onda kaže, oni ode onoj grupi ljudi koji ne pričaju o Allahu, nego pričaju o nječem drugom. O dunjaluku, o ovom svijetu. Pričaju o tome. I kaže, među njih ubaci zavadu. I on se počnu svađati. Počnu se udarati. I onda i ovi što spominju Allaha, ustanu da i razvade, da ne bude krvi, da ne bude huje, da ne bude ljutnje. I onda kada jedna grupa od ovih što su Allaha spominjali stane na jednu stranu, druga grupa stane na drugu stranu, pa se i oni posvađaju. To je šetanski posao. To je šetanski. On ne može one ljude pomijest koji Allaha spominju. Ali more pomijest drugi. I onda nastane zavada. Onda se ljudi pocijepaju. Pa dođe do svakakvih riječi. Kaže Allah Dželešanuhu jezikom Šuajba alejhi selam.
mi bismo na Allaha veliku laž iznijeli kad bismo vas poslušali. I kad bismo se vratili vašem nevjerstvu. I kad on čuva kompletnu vjeru u Allaha Đelešanu, Šuajb alejhisselam sa svojim narodom, sa svojim vjernicima, čuva kompletnu vjeru. Ali Allah Đelešanu mu fali Jusuf alejhisselam, koji kaže, Rabbe moj, draži mi je zatvor od onog čemu me ova poziva, a ona ga zvala sebi u postelju. Meni je draže biti u zatvoru, nek s tobom. Pa, kad Allah Đelešanuhu poručuje, blagoli se i onim koji čuvaju, koji vode računa, i onim sitnim detaljima svoje vjeri. Pa kad čuju da je nešto dobro, pohite da to ufate. A teško se od toga odvajaju, ne mereš mu oteti iz ruku. Blago se tim ljudima. Kad čuju da je nešto dobro, hite tome. Kad čuje da ima nešto bolje, uzima od toga uzima. Kaže, to je nalik. Kako god mi je drago da na ruci imam 5 prstiju i da su svi zdravi. Ne, kaže, more se biti bez 2 prsta. More. More i bez 3. More bez ruke i posve se biti. Ali nije meni dobro. Nije mi dobro. Da mi bi da imam čitavu ruku, da imam sve prste ispravne. Ne volim da mi nokat otpane. A kamoli čitav prst? Kaže, tako čovjek treba voditi računa o svojoj vjeri. Da ne odustaje ni od čeg. Ma koliko malehno se činilo, neće od toga odustati. Kaže, Hazreti Bilal, nuđeno mu zlata koliko je težak, da ostavi vjeru. Neće. Patnja, udaranje, sušenje, vaku, naku, on samo viče, Allah je jedan. Hazreti Ammar ibn Jasir, njegov otac i mati, njegova mati, prva šehid, provrtilo je ko na ražanj. Nije odustala od svoje vjere. Kod nas, malo bolestan, ne moram klanjati. Malo zauzet, ne moram klanjati. Kažem, namaz spominjem zato što je namaz najteži kod Allaha. Nemam ja vremena. Pa kako imaš vremena za sve ostalo? Pa et, pa gdje imat ni za namaz? Pa ne moram ja stalno klanjati. Pa nije stalno, robe, u 24 sata, 40 minuta treba za Allaha izdvojiti. I to ti stalno. Allah Đelešanu dao olakšice i onda rekao preko Muhammeda alejhi salatu vesselam. Allah voli da njegov rob izvrši olakšicu ko što mrzi da mu zgriješi. Koliko god je Allahu mrsko da ja učinim grije, toliko mu je drago da učinim olakšicu. I onda alejhi salam mi kaže, klanjaj stojeći ako ne mereš, sjedeći ako ne mereš, ležeći ako ne mereš i šareto. Kaj ne mogu ja klanjati, znaš, ja radim. Pa de u poslu obavi namaz. U poslu. Izbjegavam spominjati imena sa ovog časnog mjesta. Ali hoću da spomenim čovjeka Munira Galan Kapetanovića. Na Golom otoku čovjek. Na Golom otoku. Ovi stariji znaju šta je to. Gdje su protjerivani svi politički, pod navodnicima politički zatvorenici. Kaže da je bio u podrumu, u zatvoru, u podrumu. Golcijat, nema ništa na njemu. I razapjet na zid. Svezali ga lancima za zid. Kaže, nikad me u životu nije bila sramota. Kod tih dana. Sramota me bila Allaha Đelešanu. Zato što sam pred njim golcijat. Ali kaže, nikad mi nije bilo draže obaviti namaza kod tih dana.
zatvorenih očiju i sebe sam zamišljao da sam na kijamu, da sam na ruku, da sam na seđdi. Obavljao namaz, go, razapit, u podrumu, u zatvoru. Pa nemam ja kad. Nekom je Allah skup, nekom je vjera skupa, nekom je Allah dođava. Kaže Hazreti Hasan i Basri, cijeni Allahovu stvar, ono što Allah hoće od tebe. Gdje god da si, nek ti bude to skupo, kad Allah će te učiniti cijenjenim. Bićeš bitan faktor. Kaže, što smo mi muslimani ovaki, niko nas ne voli. Što muslimani, kad bude Allah Dželešanuhu kod nas skup, onda ćemo i mi biti skupi. Dokle god je Allah i njegova vjera jeftini kod nas, i mi ćemo biti jeftini kod ostalih ljudi. Kada Allah Dželešanuhu, kad se mi potrudimo da Allaha dignemo na mjesto, drugi moraju pred nama glavu oboriti. Izmislili ljudi muslimana, izmislili ga, Bin Ladna, da je on muslimančina, pa ga se svi boji, izmišljenog čovjeka. Šta mislite, poslanik alejhi salatu vesselam kaže, dat mi je strah 3 mjeseca ispred mene. Što se ja više Allaha bojim, moraju ljudi se bojati mene. Moraju. Kad u mene nema straha od Allaha, svejedno im je. Ko sam i šta sam. Mogu govoriti koliko hoću da sam musliman. Ja mogu govoriti da sam musliman. Ali, ezan uči, mene nič nema. Hajba, ima i sutra dana, more se i sutra klanjati. Klanjat ću, vohenende klanjat ću. Post Ramazana došao, ja zapalio cigaru, hajba, ko će mi vjerovati da sam musliman? Ko? Po čemu ja to pokazujem da jesam? I nije mi stalo do drugog muslimana uopšte. Svejedno mi. Šta više, hoću da ga utušim posve. Cijeni, nek bude skupo kod tebe ono što Allah voli, kad Allah će te učiniti skupim. I ti ćeš biti cijenjen. Poskup ćeš i ti. Odjedno. Kaže Hazreti Zunnun misli, tri su stvari koje ukazuju na to da je čovjek svjestan Allaha Dželešanuhu i da mu je Allah skup. Jedno je kada daje prednost onom što je Allah objavio. Tu je na prvom mjestu. Veliča ono što je Allah golemim učinio. Što Allah rekne da je golemo, to je golemo kod tog čovjeka. Što Allah rekne da je malehno, to je malehno kod tog čovjeka. To su tri stvari. Jesam li ja od ovih? I kaže, tri su stvari koje pokazuju znaka da je čovjek ponosan na Allaha Dželešanu. Kaže da se čovjek ponosi mudrošću, pameću, a nije porijeklo. Nije nekakvom titulu. Ja sam završio fakultet, ja sam hafiz, ja sam bolji od vas sviju. Nije to. Moje babo hođa, moje djed hođa, ja sam bolji od vas sviju. Nije ni to. Da vidimo, jarane, koliko je tvoje znanje koje ti primjenjuješ. E onda kaži, ja imam, dosta primjenjuje. Druga stvar je, kaže da tražim pomoć od Allaha Dželešanu, a nije od stvorenja. I treća stvar je, kaže da sam ponizan prema vjernicima, a ne, kaže, prema dunjalučarima.
I ovdje možemo tražiti razlog zašto je kod nas muslimana ovako kako jest stanje. Kod nas su vjernici bez vezi. Hajba, bježe, on je zaostao. Ali su zato direktori i bogataši, oko njih se titra. Možda će neka koska, neka mrvica s njihove sofre meni spast u usta. Jana majko svoja. Na šta smo se spustili? Vjernici nam ne znače ništa, a oni koji Allah ne voli, a oni su nam očima golem. Molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nas učini od onih koji vole svoju vjeru, kod kojih je Allahovo naređenje skupo. Da nas Allah Dželešanuhu u našim očima učini malehni, a u očima drugih ljudi golemi. Da Allah Dželešanuhu učini da nam vjernici budu golemi. I da nam bude golemo sve ono što on smatra golemim, što on kaže da je golemo. A da nam bude malehno sve ono što on kaže da je malehno. Amin.